Policija navodi da su 22. maja, kako se sumnja, otmicu 41-godišnjeg novosađanina GC, osim dvojice koji su uhapšeni istog dana, počinili i 43-godišnji GK, kao i policijski službenici, 40-godišnji DB i VR, star 36 godina. Oni se terete da su pretnjom, pištoljem i fizičkim nasiljem primorali GC da uđe u Audi i prisilno ga zadržali u automobilu. Svoj trojici određeno je zadržavanje do 48 sati po odobrenju javnog tužioca, a u zakonskom roku biće dovedeni na saslušanje sudiji za prethodni postupak. Podsjetimo da je ranije uhapšenoj dvojici, 39-godišnjem NS i 51-godišnjem BB, već određen pritvor do 30 dana, a da do sada nije poznato zbog čega su pokušali ovu otmicu, iako su svi od ranije poznati policiji po raznim krivičnim delima. Mediji ovaj slučaj dovode u vezu sa ubistvom Teodore Kaćanski prošle godine na Telepu.